Pa zadovoljstvo nam je prvo što smo danas ovde, ne samo što obilazimo i kontrolišemo ispunjenosti uslova boravka pacijenata ovde, odnosno adaptacije mokrih čvorova, nego jednostavno i da damo podršku menadžmentu ove bolnice koji je u proteklih nekoliko meseci jasno iskazao i napredak u uvođenju novih procedura u okviru opšte bolnice Pirot. Podsjetit ću vas, za relativno kratko vreme, u poslednjih nekoliko meseci, ovde su urađene i prve proteze kolena, zatim urađena je prva transuretralna resekcija prostate, ugrađen je prvi puta i pacemaker u ovoj bolnici. Šta još? I da, rade se polipektomije u okviru kolonoskopskih pregleda. Kao što vidite, edukacije idu, usavršavanja idu i to su sve oni tretmani zbog kojih su Piroćanci odlazili na tercijarni nivo, eventualno u Niš, u Kragujevac, u Beograd. Sada imaju mogućnost i zadovoljstvo da njihovi sugrađani, njihove kolege, hirurzi, lekari upravo te procedure sprovode ovdje danas. Jedan vaš generalni utisak, jedan od poznatih specijalista je nedavno ovde, kada je boravio, rekao da mu ova bolnica podsjeća ga na američke bolnice. Mi volimo da kažemo da je ovo jedna mini kopija našeg VMA, prema tome nećemo porediti sa američkim bolnicama. Pirotska bolnica je poznata, da kažemo, u našem zdravstvenom sistemu kao jedna mini kopija našeg VMA. Sveukupni utisak? Sveukupni utisak zadovoljavajući i uvek može bolje i uvek sugerišemo i menadžmentu i osoblju da daju dodatne napore, dodatne snage, kako u edukaciju, tako i u kvalitet usluge, da naši pacijenti, prevashodno naši pacijenti, budu zadovoljni, jer podsjetit ću vas, svi smo mi potencijalni pacijenti, tako da i dalje vršimo dodatni pritisak na menadžment, da sve bude usmereno za kvalitet zdravstvene usluge i zdravstvene nege naših pacijenata.